djeco, sportisti, kolege treneri, dragi roditelji, ljubitelji fudbala, dobar dan i dobrodošli na omladinski turnir u fudbalu Han Pijesak 2022. U svoje lično ime fudbalskog kluba Omladinac, u ime opštine Han Pijesak, želim da vam se zahvalim na odzivu i povjerenju koje ste nam ukazali danas i došli da uveličate našu fudbalsku manifestaciju. Poželim vam dobrodošlicu i ugodan boravak u našoj opštini. Ovom prilikom još jednom vam se zahvaljujem što ste došli da uveličate našu manifestaciju i proglašavamo svečano otvoren vidovdanski fudbalski turnir Han Pijesak 2022. Hvala vam puno. Dobro, malo pažnje. Malo pažnje, draga djeco, kolege, treneri i pored velikih vremenskih poteškoća, hvala Bogu, uspjeli smo da sve privedemo kraju. Što je najbitnije, niko se nije povrijedio, svi ste živi i zdravi, neki su izgubili, neki pobjedili. Ko je imao više sreće, taj je pobjedio. Ja vam ovako jednom od srca svima čestitam i zahvaljujem se još jednom što ste došli, što ste uveličali našu manifestaciju. Ako Bog da, i mi ćemo se truditi kad vi budete pravili turnire da vam uzvratimo istom mjerom. Družit ćemo se ako Bog da i sljedeće godine i puno godina u zdravlju veselje. Bravo, baš sad ćemo... Bravo. Najbolje prvo ćemo krenuti konkurencije 2012. Najbolji golman za 2012. je Miljan Vesić. Najbolji strijelac Igor Deulić. Pa ne prolazi. Ajde. Ajde, ti znaš. Najbolji igrač u konkurenciji 2012. Mandić Matej, molim.
Treće mjesto, fudbalski klub Buber Srebrenica. Drugo mjesto, fudbalski klub Olin Pale. Pobjednik ovogodišnjeg turnira u generaciji 2012, fudbalski klub Vlasenica. Bravo. Prelazimo na generaciju 2009. godište, najbolji golman Nikolić Vasilije. Najbolji strijelac Spasojević Stefan. Mama dođe pite, ej! Čekaj, već je i mama da slika. Tako. Bravo, majstor. Najbolji igrač u 2009. Ismail Avdić Huber. Treće mjesto PK Sokolac. Drugo mjesto, fudbalski klub Olin Pale. I prvo mjesto u konkurenciji 2009. Buber Srebrenica. Nema nama šta, tu smo voda. Hvala vam svima još jednom.